Svi misle da je opera samo pjesma. Zapravo, ona je emocionalni tornado. Kada pjevam Puccinijevu Sestru Anđeliku, svaki put, bez iznimke, desi se isto. Suze. Iako stojim tamo na sceni, kao da sam u nekoj drugoj dimenziji. Nisu to samo suze, to je duboki unutarnji proces, duboko proživljavanje svakog tona, svakog slova. To je kao da te glazba doslovno preplavi, iako ne smiješ pokazati da si slomljen dok pjevaš. U zadnjim taktovima, kad smo svi iza scene skriveni od publike, zrak nekako postane težak. Moj glas se bori s emocijama koje ne mogu zadržati. Kao muzikoterapeut znam da je svaka nota sposobna probuditi duboke emocije. I na ovoj sceni glazba mi pokazuje kako je proživjeti emocije ključno za iscjeljenje. Glazba je najjači alat za to, jer kad te obuzme, zapravo te transformira.